Prije podne članovi HDSSB-a iskoristili za druženje s građanima i stranačkim simpatizerima, okupili su se u Višnjevcu uz kuhano vino i rakiju, dok su na glavnom Osječkom trgu žene HDSSB-a u suradnji s humanitarnom udrugom Rijeka ljubavi obilježile 45. godišnjicu osnutka i rada Hrvatske lige protiv raka. Tom prigodom provedena je i humanitarna akcija za pomoć šestomjesečnom Vladimiru iz Čajkovaca, koji je rođen s teškim zdravstvenim oštećenjima. Za sve koji žele pomoći otvoren je žiro račun 236 000 322 055 3697 na ime Franjo Marjanović.